Šef kriminalističke policije Milovan Pavićević podnio je ostavku. To nam je danas i zvanično potvrdio u telefonskom razgovoru, objašnjavajući da je to uradio iz ličnih razloga. Pavićević kaže da je ostavku podnio jutros direktoru policije Slavku Stojanoviću, ali da nije obaviješten da li je ona i prihvaćena. I pored toga, izvori naše televizije iz policije tvrde da je ovdje riječ ipak o smjeni prvog čovjeka kriminalističke policije. Bila ostavka ili smjena, tek odlazak Pavićevića se duže vrijeme očekivao iz moralnih razloga, jer se spisak mafijaških likvidacija utrostručio od kada je on postavljen za šefa kriminalističke policije, tačnije od 20. februara 2015. godine. Broj likvidacija koji se dogodio od tada ne bi bio zabrinjavajući, jer je mafija odavno pokazala da je jača od države. Ono što brine jeste brojka koja pokazuje da je spisak onih dijela koja su rasvijetljena pod dirigentskom palicom Pavićevića zanemarljiva u odnosu na broj mafijaških likvidacija koje su i dalje pod velom tajne, a mafijaši nastavljaju svoje obračune ne birajući mjesto i vrijeme, a žrtve obračuna su bile i nevine osobe. Nije samo zbog loših rezultata Pavićević bio u fokusu javnosti. Protiv njega i dalje specijalno tužilaštvo sprovodi izviđaj zbog optužbi pomoćnika direktora unutrašnjih poslova Vladana Delića da sarađuje sa kriminalcima. U međuvremenu i pored čak tri bombaška napada u Podgorici u samo mjesec dana, premijer Duško Marković danas je ustvrdio da je stanje normalno. Gospodine Marković, što vas medije čekaju zbog ove bezbjednosti situacije u zemlji? Sad, ove bezbjednosti situacije je odlučna. Osim Pavićevića, ostavku je danas podnio i pomoćnik direktora sektora za obezbjeđenje ličnosti i objekata Predrag Ašanin, kog je na funkciji zamijenio komandant posebne jedinice policije Dragan Blagojević, a na čije će mjesto biti postavljen Vesko Magovčević.